Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah. Jučer je šeha namučio ovaj mikrofon, valjda mene neće danas. Mi, braću moja draga, imamo po programu danas dva predavanja. Drugo će, ako Bog da biti, tako sam u dogovoru sa organizatorima, nešto malo u dočeku Ramazana. Pa ja sam kontu rekao da mi ne pobjegnete da pričamo o Ramazanu, ali pošto je Kasim zabacio tudicu da vas drži sa ovcom, onda će ramazanski ders biti zadnji, ako Bog da. A sad ćemo nešto, ako Bog da, drugu. Uglavnom, braću moja draga, želio bi ja danas nakon malo opušteno u jednoj atmosferi. Vidite ste kako sad imate ono savremena snimanja kad postavi kameru i ono gleda kamera neki objekat i ono biva, stari, ruši se. Jednostavno, ja bih želio tako da mi prođemo kroz naš život i do one krajnje tamo onaj linije dženneta ili džehennema da vidimo, braću moja draga, gdje smo, šta smo, kud smo i gdje je naš život u svemu tome. Prva stvar, ja to u zadnje vrijeme mnogo forsiram i smatram to i pametnim, a ne znam da li ćete se sa mnom složiti, onu tezu i činjenicu zašto smo stvoreni. I vi ovdje živite u Evropi, u Švedskoj, koja vam, htjeli vi to priznati ili ne, imeni dole u Bosni, cijeli svijet je u tom nekom turbo životu, jednostavno ne da insanu vremena da razmišlja što je on tu. Svi bi htjeli od tebe da im posvjetiš vrijeme, tako da čovjek nema vremena da sjedne i da skonta gdje sam, šta sam, zbog čega sam. Allah dželešanu nekoga uputi, napravi put, ali imate ljudi, jednostavno on nema vremena, toliko ga život brzo vodi i situaciju da on nema vremena da razmisli o svome životu. Pa braću moja draga, mi neprestano, kad nam dođu ti teški momenti, kad nam dođu iskušenja, kad nam dođu i lijepe situacije, uvijek treba da znamo, vraćamo se na platformu. Mi smo ovdje na dunjaluku, Allah nas je stvorio, imamo slobodnu volju, elhamdulillah. Ko što je neko došao danas ovdje da sluša predavanje, da se družimo, da se upoznajemo, neko isto vrijeme je u nekoj diskoteki, neko na nekom izletištu, znači slobodna volja. Shodno tome, od Allahove pravde, ako nam je dao slobodnu volju, morat ćemo polagati račune na sudnjem danu. Jer da je Allah dželešanu htio, mogu nas je stvoriti da nemamo volju i onda ne bi bilo potrebe da polažemo račun. Jer smo svi bili kao roboti. Ali mi nismo roboti. Pa braću moja draga, nas je Allah dželešanu stvorio s ciljem, a taj cilj je obožavanje Allaha dželešanu. Dao nam je slobodnu volju, shodno toj slobodnoj volji ćemo polagati račune. Mi, braću moja draga, možemo na svakom koraku vidjeti prolaznost dunjaluka. A najviše se to manifestuje kad odemo posjetiti mezarluke. Pa vidjeli ste dole u našoj onoj lijepoj Bosni, nišani, pogotovo gore kod ovih krajišnika, kod njih nišan 3 metra. Stari nišan 500 godina. Znači, tu su ljudi bili prije 500 godina. Gdje su? Otišli. Vi imate sada ne malo modernije nišane, ali nas ne interesuju nišani. Nas interesuju oni koji su u zemlji. I tako će nekad neko, nakon možda 100 godina ovdje doći opet pričat o nekim Bosancima, Bošnjacima, kako su oni sad po zemlju. Pa, braću moja draga, najbolji pokazatelj da sve ovo ode, وَيَبْقَا وَجْهُ رَبِّكَ ذُ الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, a ostaje samo lice tvoga gospodara. Pa pametan insan, razuman insan, upućen insan, što bi Arapi rekli muwafaq, imate neke riječi na arapskom, ne mogu se prevesti. Muwafaq je neko koga Allah okrene upravno u pravcu. Insan koji Allah okrene upravno u pravcu je taj insan koji svati oki. Ja sam na dunjaluku. Ali gdje da uzmem pouku iz onih čiji su sad nišani dole, oni steci, oni nišani, oni su otišli. Ali, braću moja draga, njihove životne arhive su smotane i ostavljene su, čekaju sudnji dan. Pa pametan insan je onaj insan koji ne dozvoli da ga ove ljepote
i dunjalučki ukrasi zavedu od robovanja Allahu. A to ne isključuje, vjerujte, samo nama je problem što ne želimo da shvatimo. Ne isključuje činjenica da Allahu robuješ da uživaš na dunjalku. Ali samo imaju određene odrednice. Je li nama, braćo moja draga, ovih dana ovdje lijepo? I te kako lijepo. Uživaj. Ali eto, alhamdulillah, mi se znamo provesti, uživati, natjecati bez muzike, bez alkohola, bez kamate i bez ikakvih zezancija. Znači, uživaj na dunjaluku, more, jezero, kupaj se, natječi se, šetaj, ali samo u granicama Islama. Pa znači, braćo moja draga, pametan insan je onaj insan koji ne dozvoli da ga dunjalučki ukrasi, potegnu i zaboravi na svoga gospodara. On će imati jedan problem na dunjalku, jedan na ahiretu. Na dunjalku će imati problem što će biti nesretan. Vjerujte. Ja sam navodio primjere iz dunjalučkih, ajde da kažemo, situacija, a da ne govorimo o ahiretu. Uzmite oni velike zvijezde, pod navodnim znacima zvijezde. Šta neku tu veliku zvijezdu koja ima milijune, ima milijarde, ima toliko svojih fanova, šta njega pozove na kraj da primi islam? Džaba slava, džaba sve, kad je njemu ovdje prazno. Zašto? Nije shvatio zašto živi. Pa braću, moja draga, to je jedna veoma bitna činjenica, da čovjek vidi oko sebe da stvari nestaju. I mi ćemo nestati, ali šta mi spremamo? Šta smo mi u našu onu životnu korpu stavili, koja će se, ako Bog da, otvoriti na ahiretu? Naš život, braću, moja draga, najbolje bi se mogao rezimirati, kao što je došlo od imama Šafije, kaže da Allah Đelešanu nije čovječanstvu, pazite, čovječanstvu, objavio ništa osim suru El Asr, kao je bilo bi im dovoljno. Pametnom čovjeku sura El Asr je, što bi rekao, mjera. Suru El Asr pročitaš i to ti je mjera. Tako mi vremena. Odma, dok se Allah nečim zakune, uvijek sebi uzmi pravilo. Dok se Allah nečim zakune, to je bitno. Vrijeme, braćo moja draga, kako ni listovi. Zeleni, zeleni, žuti, opadaju. Dolazi sljedeći godin i tako. Vrijeme prolazi. Svaki dan koji prođe, tebi jedna nova dlaka bijela nikne, jedna nova rana na tijelu i lagano ti odlaziš. Vel asr, tako mi vremena. Doista je insan na gubitku. Ovo je pravilo veliko da insan, osnova insanskog života je da gubi. Znači, mi morate zamisliti, mi smo jedno auto, idemo u rikverc non stop. Osim, sad imamo varijante kako to auto pokrenuti da krene naprijed. U protivnom, mi idemo u rikverc. Ode smo nazad, ode smo u provaliju. Kaže Al-Džanu, innel insane lefi husr. Doista su ljudi u propasti. I sad će nam Allah izdvojiti kategorije koje su se izvukli iz propasti, ali su ljudi u osnovi u propasti. Valja se te propasti spasiti. Kako? Ille levine amenu. Aleikum selam. Oni koji vjeruju. Ja sam držao o tome mnogo dersova, šta znači istinski vjerovati? I nadam se da ovdje nema nikog ko mi tu trebamo pojašnjavati. Da nije vjerovanje samo reći ja vjerujem u Allaha. Ne, ne. I vjerujem, i pokorajem se, i slušam, i tako dalje. Osim oni koji vjeruju, on će biti spašen. U amilu salihat i radi dobra djela. Pa nije rečeno koja dobra djela. Sva dobra djela, sve radi. Oni se međusobno šta potpomažu? Insan je slabašan, ovo zapamte danas. Kad god ti šetan dođe i kažeš ja mogu bez džemata, ja mogu sam, ja sam uz napredovu, tada te šetan pobjedio. Zapamti. Ne, Allah, ja to ne govorim, ja ovo govorim istu stvar u Bosni. Onog momenta kad osjetiš da možeš sam, ne trebaju mi dersovi, ne trebaju mi knjige, ne trebaju mi zijarati s braćom, ne trebaju mi drugi, ništa, meni ne treba, ja mogu sam. Tada je šeitan aplauzira, kaže, evo ga, upecuje se. Otewa sau bil haq, potpomažu se, savjetuju se jedni drugima istinu. Mi imamo sad jedan drugi problem o kojem nećemo danas govoriti, zato što nije naša to tema. U nas je došlo vrijeme, ne smiješ nikom ništa reći. Allah, vidiš, brata radi haram. Ti možeš danas mišljati kako njemu priš da ga ne uvrijediš. A to što ti njemu hoćeš reći, jer mu govoriš što ga mrziš. Govoriš mu jer ga voliš da se spasi.
ali ti moraš sa njim nizdlaku, ni lagano, lagano, pa ako vidiš da se kostruši opet lagano, lagano, nemoj ga spašavati. On toni, on ode u vodu. Ti, ba, brate, evo Špažić, bil ti da te ja izvučem? On dole, on u vodi, tuši se on. Brate, bil da te ja izvučem? Lagano, neće tjet izići iz vodi. A tuši se. I tu imam veliki problem. I vidjeli ste ono što je sinus Šeji Safet govorio? Braću, ma draga, ono je srž problema ummeta. Mi imamo problem sa sobom. Nemojte, ljudi, da se bačkamo o komšiji, o Sandžaku, o Krajini, o Turcima, o Erdoganu, o Arapima. O sebi, o sebi, o svojoj ženi, o svojoj djeci. Dajte nam ovdje jednog čovjeka koji je rekao svojoj braći koji poznaje braću, ali vas nagradio. Ja vas volim, ali na sudnjim danu ću imati dokaz da sam vam rekao svi koji pri meni vide neki haram hoću, vađi bi me da me obavijeste o tome. Ima li neko da je to rekao? Nema takvi, nemojte džaba razmini, nema i nise rodili. Ne postoji takav. Eto, gotovo. Zatvorio ti je sva vrata. Ja sam, što kaže Šeji Safet sinoć, pogleda se ogledalo i ne vjeruje. Ogledalce, ogledalce, kaži mi ko je najljepši na svijetu. Ti si. Imam li kakvu mahanu? Ne, savršeni, odmah na deređin ispod melika. Svaka čast ogledalce, malo ga namažiš i ideš. Paša, Božji poslanik kaže, ko je tvoje ogledalce? Šta je došlo u hadisu? Momin je momino ogledalo. Oho, staneš pred momine, kažeš, ahi, imam ja jedno gledalce koji mi laže kod kući. Da ja njega provjerim vam uživo. Kaže, ahi, gdje ti meni reci šta ja imam? Pa kaže on, hoćeš li duži spisak ili ćeš kraći? Pa daj li kraći, njega će mi biti lakše. E kaj, hoćeš li sa harama ili ćeš s mekruhima? Uf, ne znaš šta bi, razumiješ. E, reci bratu, brate, ako primitiš kod mene nešto, popravljaj me. Ha u imuni. Omer radijallahu anhu popnije se ime kaj, ljudi, ukazujte, popravljajte, ali mi smo promašili Omera. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasau bil haq. Međusobno se potpomažu, savjetuju, kritikuju, usmjeravaju. Wa tawasau bis sabr. Jer kad, braću moja, kreniš pravim putem i počneš ljude usmjeravati, moraš se strpiti. Onda će ti doći svašta. Zato Allah Žešanu u redosljednu spomenu zadnji sabor, ako ispunju da vjeruješ, radiš dobra djela, druge pozivaš, moraš imati sabor. To je rezimije naših života kroz ovu suru, a mi imamo, braću moja draga, sad našu, ajde da kažemo, historiju naših života na jedan drugi način da prikažemo. Mi, braću moja draga, sa našom smrću, mi se rađamo, živimo, rekli smo imamo slobodnu volju, pokorni smo, smo nepokorni. Ali smrtni čas ne bira, ne ostavlja nikog. Da je smrtni čas zaobišao nekog, znate koga bi zaobišao? Muhammed alejselam. On kao Allahov poslanik kaže: "Anna lil maut, ela inna lil maut lasakarat." Doista smrt ima velike muke i agonije. Znači smrt nikog ne pošteđuje. I tu, braću moja draga, već počinje naš sudnji dan. Insan se treba zapitati šta je pripremio za taj dan kad dođe duša do grkljana i gotovo. Jer dok vas pusti u kabur, Allah poslanik je nagovijestio jer dosti nadisma, kaže kad ljudi, kad i meleci postavio na tri pitanja, prvo čovjek, ostavljaju ga svi. Kaže, čuje čovjek, pogledajte Allahovog hikmeta i mudrosti, čuje topot kako ljudi odošli sa mezara. Želiš da ti neko noćas reku ovdje, u ovoj divljini, ti ću ovdje noćas sam noćit. Paša usjedio do sabaha kod tale. To za one starije koji znaju šta je tale, ovi mlađi ne znaju. Do sabaha bi usjedio. Strate, Paša. A šta misliš kad si pod zemljom sam? I dođu meleci, ispituju. Mar rabuke, ma dinuke, men nebijuke. Nakon toga, shodno odgovoru, a taj odgovor je
forma koja prenosi po čemu si ti živio na dunjaluku. To sad čovjeka bi cijeli život sjedio i kaže, ja neću biti pokajan, idem samo ma tri pitanja, cijeli život sam zikrit. Ko je tvoj gospodar? Allah, ko ti je poslanik Muhammed? Nema to, dole ne pije vodi. Dole pije vodi jer si živio po tome. I ti meleci kad dođu, kad položiš taj račun, odmah ima nagovištenje gdje ćeš. Kaže, ima verzija, pa mu se, kaže, proširi kabur koliko moći mogu vidjeti. I kaže, njegov kabur postaje dženecka bašta. I on kaže, gospodaru, požuri sudnji dan. On vidi da je, alhamdulillah, ide u pravom pravcu. A kaže, onome nevjerniku i licimjeru koji nije znao, toliko mu se stjesni kabur da mu kosti jedna kroz drugu prolazi. I kaže, njegov kabur postaje jedna rupa džehennemska i on kaže, ja rab, nek sudnji dan, odgodi, odgodi. Pa je to, braćo moja draga, naša neminovnost koja nas čeka. Zato je veliki hajr da Allah Dželšanu podari insanu, ako ništa, pred kraj života da kreni pravim putem. Kaže se vjerodostojno hadisu da je Allah poslanik kazao, kada Allah želi od nekom od svojih robova hajr, je sta'miruhu. I sta'mil je sta'mil u arapskom znači nešto koristiti. Ja koristim mobitel, koristim taj glagol, je sta'miru. Kako će Allah nekog iskoristiti? Pa je čak i ashabima bio taj način obraćanja Božijeg poslanika malo čujem. Kaže, Allah poslanik, kako će Allah nekog iskoristiti, okoristiti? Kaže, uputi ga da radi dobra djela prije smrti i na tom ga usmrti. Pa je, braćo moja draga, velika stvar da čovjek umri radeći neki lijep ibadet. To je pokazatelj već opet prije kabura, prije pokazatelj da je on, inšala, opet u velikom hajru. Jer Allah poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, innamel a'malu bil khawatim, djela se vrednuju po završnicama. Pa insan koji završi na seđdi, neko umri na hađu, neko umri u danu kojim postio, neko je umro nakon džumi, neko nakon... Sve su to lijepi pokazatelji. Ali imate drugi. Predrogirao se crku. Vozio prebrzo na drogiran, sletio s puta. U diskoteci srušila se na njih diskoteka i tako dalje. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ljudi će biti proživljeni kako su umrli. Nafiksuo se droge i pretjero dozu, tako će biti proživljen. Onaj koji umro na seđdi u džami Božijeg poslanika, on će biti proživljen na seđdi. A onaj će na drogiran. Onaj će u diskoteci. Svako kako je umro. Pa je veoma bitno, braću moja draga, da se čovjek pokuša potruditi kontinuiranom pokornošću Allahu Dželešanu da obezbijedi lijepu završnicu. Jer po završnici, braću moja draga, vaga i djela. To važi i na dunjalku, samo što mi ne želimo, vjerujte, velik broj stvari u islamu se mogu dunjalučki pojasniti. I pogledajte kad igraju oni fudbal. 90 minuta prođe utakmice i 2-0 vode jedni. I kaže, sudija, imate 4 minuta produžetaka. I u 4 minute ovi dadnu 3 gola. Kaže, pobjedili 3-2. I odoše i slavi. Ovi 90 minuta vodili. I ono samo, eto, samo daj još ove 4 minute da izduramo i idemo slaviti. I ovi 3 gola dadnu i odoše i pobjedili. E tako je na hiretu, braću moja draga. Djela se vrednuju po završnicu. E sad, kako bi izbijeti dobru završnicu? Sjediš ti i ono kažeš, pa znaš šta je, nalazi su mi dobri. Od prilike mogu ja još durat s ovim pritiskom ovako, još 10 godina. Tek ću ja to nakon 10 godina tu završnicu pripremati. Sutra paša grom u glavu i ode ti ne pripremljen. Pa jedini način da budeš spreman uvijek. Kako bi završio lijepo, pa kako bi lijepo prošao u kaburu i onda dalje ako Bog da nastavio na isti način. Pa jedna od najbitnijih stvari, braćo moja draga, da čovjek pazi na svoj iman. Sinoć je Šejh Safet docirao neke stvari, ne bih želio da ih ponavljam, ali braćo moja draga, eto, mene Allah počastio i iskušao da sam živio u Medini 5 godina. Imao sam priliku svojim očima gledat
komšije Božijeg poslanika koji ne klanjaju namaz. Imam sam komšije na prvom spratu koji nikad u životu, osim jednog od njih, a puna ih je kuća muškaraca, jednog sam jednom u životu vidio u džami našoj lokalnoj. Nikad u životu nisam vidio da su na namaz došli. Sjede pred zgradom na veći cijelu noć, ja ustanim na sabah, ode na sabah, oni sjede, oni imaju oni vonete i sjede u prikolci, piju kafe, čajeve, zezaju se. Odem u kuću, sjedim, čujem ispod prozora, izašlo sunce, oni još nisu se pomakili. Znači, garantujem, garanciju nisu klanjali. A tebe Allah počasti u dalekoj vrleti Bosni i na nekoj selendri, dadi u tvom srcu ljubav za namazom, da bi tebi bilo lakši da se sav dunjaluk sruši nego da tebi namaz prođe. Ali hajde da vidimo mi sad, jesi ti to nečim zaradio? Ili ti je to Allah dao? I onda, braćo moja draga, no, zato sam rekao ovo predanje, će neko biti ono jaransko, bratski. I onda mi, nakon što te Allah u toj dalekoj Bosni počasti, gore negdje na selu, kao što je jedan Pezić čuvao čitav život krave, čitav život sjekao šumu s motorkom, Allah te počasti sa tim imanom. I onda ti budeš u tom imanu 5 ili 10 godina i kaj, dosadio men ta ima. I ja bi koni u Medin, da ja čosam pred kućom da ne klanjam. Teško mi na namaz, teško mi na dersove, dolazi Safet Kudzo, pa hoće li live, kaže, bit? Ja bi to iskući da gledam. Jer mogu tada i šeha postavim na live, a i gledam utakmicu. Sve sam spojio, i dunjalki, i ahiret, alhamdulillah. Pa može li kako, ima li šeha kakva fetva, da mogu muškar ima frendice na Facebooku? Ne bi ja puno šeha, 300. Neću ja ništa sa njima čosat, puno, ja ću njima hadis dana slat, ja ću njima savjete, izreke od Abdullah ibn Mubareka i tako. Dosadi nam taj iman. Dosadi nam, braćo moja draga, pokornost Allahu. Dosadi nas to što nas je Allah odabrao. Pa znači, braćo moja draga, u našem dunjaličkom životu treba paziti taj naš iman, dobro ga paziti. Od najvećih faktora koji mogu biti razlogom čovjek završi lijepo, jeste, braćo moja draga, bogobojaznost. Trudite se između vas i Allaha. Ne trebate ti ukazivati ni ženi, ni Peziću, ni komšijama. Vaš odnos prema Allahu. Allah Dželešanu kaže u suri Mulk. Inne ledine jahšeuna rabbehum gdje? Bil gajbi. Oni koji se Allah boje u tajnosti. Kad ti savladaš šetana, sam si. Tebi je onda rahatlu kad si na ulici. Pa bogobojaznost. A bogobojaznost se najviše manifestuje, braću moja draga, kad si sam. Ili u nekom uskom krugu ljudi. Imate ljudi, Allah im zatvori tako srca, oni kad su u društvu, ono, svi su lafo dobri, ali oni kad su sami, ono, kao mi smo raja, mi smo ekipa, mi možemo tu malo ono i tolerantniji. E tu se dokazuje bogobojaznost. Kad si tamo na nekoj grupi i nekog tvog brata muslimana operi, e tada hoš reagirati. Ja jedne prilike bio na jednoj grupi i jedan čovjek jednog insana spomenuo, ja čovjeka do tada ne znam, sam ga ikad vidio u životu. On ga spomenuo po lošem, rekao, brate, to što ti rekao, spominješ je gibet, rekao, haram je to što radiš. Kaže, kakve ti imaš veze sa njim, što ga ti braniš? Rekao, nemam Boga nikakve veze, rekao. Dok branim brata muslimana, kako si njega danas okupao, sutra ćeš mene, rekao. On nema koja da vjerujem da ga ne znam, ne znam ko Boga mi čovjeka, rekao, samo haram je, rekao. E tu, braćo, neka im ja Peziće bogobojazan, ali da se pokaže tvoja bogobojaznost tamo gdje treba da se pokaže. Kad si sam, kad si u toj užoj ekipi, imate vi svoju grupu, pa neko tamo zvizne neki spot, žene imaju, ne, nemoj njemu sad, ne moramo na sve reagirati, mogu paša na sve reagirati. Ili me izbacite, ili grupi, ili ćemo kako treba. Mimo toga ne mere drugačije. Bogobojaznost. E tu se izgleda, ogleda bogobojaznost. Dođe, čovjek kaže, še, Safet, munafik.
imaš više verzija šta moš urat, a vjerujem da znaš, ako tjedniš rad, šta trebaš urat. Ali minimalno je da mu začepiš, da kažeš, boj se Allaha, tako i tako, još jednom to reci, više nikad sa mnom nećeš sjeti pit kafu. Pa ne, šta je, ajde, možda iješ se i safet munafika. I tako dalje. Pa znači, braću, ma draga, bogobojaznost se, jedan od najvećih faktora, čovjek lijepo završi, ali ta bogobojaznost ima svoj jedan senzor koji se pali kada nema nikoga. Isto tako, od faktora kako obezbijeti sebi lijep kraj, jeste ustrajnost. Kontinuirano, braću moja draga. Isto tako, ono što smo malo prije spomenuli, ja znam, braću moja, i ja imam isti problem koji vi, živimo i na istoj planeti. I meni ovo dersko i vama. Da li smo, kada smo, koliko smo puta otišli u životu na mezarluke, oživljavajući i onaj sunnet, nama je najdraži sunnet, znate koji? Na 100%. To je konsenzus. Ja nisam trebao pita koji je. Zna se da nam je najdraži sunnet višeživinstvo. Da smo mi jučer na kvizu rekli, haj nabrojte 10 sunneta Božih poslanika. Garancija bi bilo prvo višeživinstvo. A što mnogi na putu tog višeženstva postignu veliki grijeha i harama, on je tu senzor smo prigorili. Ali njemu bitno da ispuni ovaj sunnet. Jesi ikad paša bio po sunnetu na mezarlucima? E kaj, nisam ja do tog poglavlja došao u Buhari. Ja sam samo ovo pročitao o višeženstvu, ja tu čekam da tu praktikujem, pa ću ja poslije. Poslije ću ja i o te ostale sunnete. Onaj, nasmijanost prema braću muslimani, ovo ono, mezarluci, kaj još ta poglavlja. Nisam ja do njih došao. Pa čovjek, braće moja draga, ode, vjerujte, to je najbolja injekcija koju možeš dobiti u životu. Da odeš na mezarluke. Masa ljudi, a svi šuti. Sve ošlo pod zemlju. Boži poslanik kaže, neko od njih bi poželio, kaže, da se vrati. Sam dva rekata da klanja, kaže, više bi volio nego cijeli dunjaluk. Odeš tako na mezarluke. Nestane ono teška ti na saba, težak i organ. Ne mogu frendice nikako banovat ni blokirat. Pa še samo ti iđi na mezarluke. I postavi se samo u situaciju da si ti dole. Pa še vidjet možeš li ostaviti frendice. Pa ti to daje snagu i elan da ustrajiš. Isto tako, što više dovi, što više dovi. Braću, moja draga, Allahom se kunim. Koliko god mi slušali dersove o dovi, mi smo zakazali u dovi. Što više dovi, što više onog momenta da dokažeš svome gospodaru koliko si njega potreban. Pričao sam vam ja više puta. Kod nas dođe insan uplati hađ. I dođe na Arefat koji je najbolji dan u čovjekovom životu. Jednom si došao na Arefat i njemu je ta dan do sad. Onu kutiju duhana što imao ispušio, štekam ostalo u hotelu, učit Kur'an ne zna, dovit ne zna. Kaže njemu dole neko, išao je se slika sa devom, i dole, ovako, na kraj Arefata, kaže, ima neki Saudijac je uplatio, ima dole, kaj sokić se dijeli džabi. A sokić, pola eura. Ih, kaj to je ekstra, ubijam vrije, ne znam šta će od se, hajmo dole sokiće fatat. I on dok ode dole do sokića, dok se vrati, ta mame, alhamdulillah, veli nam vrijeme, da krenimo, kaj, pa eto, još jednom dok odeš po sokić, dok se vratiš, vrijeme ti. Jarab, Malezija, Indonezija, Egipat, Turska, ljudi stoje godinama u redu. U njih ti je, imaš pare, imaš sve. Kaže, stavi se na red, pa vi ćemo za 10 godina hoćeš doći na red. Toliko je miliona ljudi da ti staviš se na red i čeka. I neko umrije u putu, neko ostane invalid, pa ne može izleti. Znači, ljudi maštaju da nam je da dođemo na taj Arefa, da ga vidimo, a našim Bošnji je dosadno. On ide i slika se sa devama. On ima najviše slika sa Arefata s devama. Deva s cvijećem, deva bez cvijeća, deva ustala, deva sjedi, zagrlio devu, zagrila njega deva. Ne zna, dosadno mu, vjeruj mi.
valja njemu. Pa jedan malo prije brat priča, kaj mora li ikako taj hađ, dugo mi, njemu je taj dan dug, nema utakmice, nema serije, nema filma, nema, ja rabija beričeta u vremenu, od podnije do akšama, nikad. Alehi selam, Muhammed alehi selam, klanju u podnije, spojio sa ikindijom i stao i do akšama se nije pomake. Allah mu obećao najbolju deređu u džennetu. Oprostio mu buduće grijehe, oprostio mu prošle grijehe. Najbolji Allahov rob. Šta on ima dovit? I opet dovi od podni do akšama se nije pomjerio. Znaš, Bošanka, idem sad, sad zakrak, idem napraviti još kućicu, jer to ti je sad novi trend. Napraviš na refatu kućicu od pijeska i nanijetiš kao ovu kućica je za nekog iz moje familije da i on sljedeće godine dođe na refat. Ja neću sad govoriti o šerijatskom propisu toga, ali veoma opasna stvar. Ljudi pravi, ja sam nagledao, nasilja ljudi napravi. Ovo sam kaj kuću napravio strini, ovo sam tetki napravio. Ljudi, Allah pravi kućice, ba ljudi. Ljudi pravi kućice, veli doći on sljedeće godine, to je njegova kućica, ovaj mu napravio kućicu. A dosadno ljudi, mora nešto mu šeitan došapiti. Onda je cijeli dan zikrio, dovio, ne bi imao kad kućice praviti, razumiješ, tu. Pa, braću moja draga, što više dovi, što više te ubi. Isto tako, braću moja draga, dunjalu, ko što ima lijepu završnicu, ima i lošu završnicu. Jedna od najgorijih stvari jeste grijesi. Ja vjerujem da znate, ali neka treba nas napomenuti, da se osvijestimo. Koliko je ljudi koje vi znate, koji su nekad prije 10 godina bili na ovakvim predavanjima, danas njih nema na mapi. Jel mislite da je Allah Dželšanu je El Hakim, mudri? Allah Dželšanu je apsolutno pravedan. Jel mislite da Allah Dželšanu nekoga nepravedno iz upute odve u dalalet? Ne, Allah mi. Samo može biti zbog nas. Samo može biti zbog našeg odnosa neiskrenog prema Allahu. Nismo bili iskreni. Pa, braćo moja draga, paziti se grijeha. Naučiti ispravno vjerovanje. Braćo moja draga, vjerujte, mi smo odrasli u komunizmu. Mi imamo velikih problema koji nismo svjesni da smo na svojim selima, u svojim gradovima, u svom djetinjstvu usvojili iz društva u kojem živimo. Od horoskopa, od sujevjerja, od ostalih budalešina koji su nama tu negdje u malom mozgu. Pa čovjek treba da nauči ispravno vjerovati. Jedna od najvećih puteva ka džennetu ispravno vjerovanje je jedan od najvećih puteva da lalete i zablude i neispravno vjerovanje. Isto tako paziti u granicama ljudske mogućnosti da nam se puno unutrašnjosti i vanjština ne razlikuju. Paziti se da jedno ne pričamo, drugo radimo. Gdje god sebe ufatiš, pod navodnim znacima, ulaži, reži. Danas, braći, ja pričam o sunnetu, a ja taj sunnet nikad ne praktikujem. Danas im pričam, bojite se Allaha, a ja to radim. Pazi, vjerujte, to je već alarmantno stanje da su virusi u tebe dobro, dobro narasli. Tu te može odvesti u dalalet i zabludu. Ljudima se predstavljaš neki pobožnjak, savjetuješ, kritikuješ, a ti radiš suprotno tome. Isto tako, loše društvo. Braćo moja draga, čuvajte se društva. To što neko ima možda bradu dugu, to što je neka sestra pokrivena, ako vidiš da luta, da lalet, ne poštuje ulemu, psuje, vrijeđa, neprestano gibe, ti bježi, volan. Bježi, vjeruj, nekad je bolje neću imati nijednog ahbaba nego da imam takvog ahbaba. Zarazit ćeš mene, zarazit ćeš moje srce, izgubit ću dunjaluk i ahiret. Vidjeliš što kaže Šejh Safet? Zbog jedne riječi čovjek dobije ahiret, zbog jedne riječi čovjek izgubi ahiret. Uvrijećeš Allahu gevliju, ja ću to slušati, šutit ću. Možda će mi Allah zbog toga zapečati srce. Jer kad si, braću moja draga, korpa jabuka, imaš jednu jabuku truhlu, oko nje je truhni. Allah je šanu u hadisu Kuciju, koji izbilježi Buharija, kaže: "Men ada li walijen faqad adentuhu bil harb."
Ko uvrijedi i napadni dirnik mog evliju, ja mu objavljujem rat. Paša, ti si ne blizu nekoga ko ratuje sa Allahom. Nemoj da misliš da ćeš tu se provesti fino. Čuvaj se društva. Čuvaj se društva s kim se družiš. Nakon toga, braćo moja draga, rekli smo, dunjaluk prolazi. Evo danas da vas uzmemo ovdje pitati najstarije koga imamo, bez obzira, evo i mi koji smo mlađi. Haj se pokušaj sjetiti svog života prošlosti. Ono što, ko što je došlo u Kur'anu na više mjesta. Kaj, koliko ste ostali? Jeo men u balda jeo. Kaže, ostali smo ili dan ili dio dana. Evo sada tebi neko rekli, da je bogat, evo, meni je 40 godina. Kako je prošlo to tvoje djetinjstvo i sve ovo do sad? Haj pokušaj malo vratiti. Ma kaže, evo ovako. Život ode. Život, braćo moja draga, pokušaj iskoristiti. Svako vrijeme koje prođe, gotovo je to. Sam ga sutra se u historiji sjećaš ovako prošlo. Dolazi onaj moment odlaska sa dunjaluka, dolazi na, braćo moja draga, onaj teški ispit kabura i to je naš život. Nakon toga, braćo moja draga, dolazi jedna nova epoha našeg života. Ovdje smo imali jednu veliku njivu gdje smo sijali. Dok smo mi bili u kaburu, to je lijepo naraslo. Sad dolazimo, berimo plodove. Dolazi proživljenje. Vidite, nekad na dunjaluku dođe vam rodbina. Znam, ja sam isti koji i vi, imamo iste probleme. Pa ti ljudi, pa što klanjaš? Pa što ti je žena pokrivena? Pa što nisi kamatni kredit? Pa što ne idete na more? Vi samo na čabu, vi pritisi. I ti isto trpio. Dobro, na dunjaluku smo trpili. Ali, braćo moja draga, jel mislite da će Allah na sudnjem danu izjednačiti između te dvije kategorije? Allah Dželešanu kaže, efe neđalul muslimine kel muđrimin. Malekum kefe tahkumun. Jel mislite vi da ćemo mi tamo na sudnjem danu izjednačiti oni pokorni i nepokorni? Na dunjalku mogu onaj koji bude pokoran da ga prozivaju i terorista, i vehabija, i nazadan, i što si, i što radiš. Ok. Ali misliš da će to proći na ahiretu? Na ahiretu, braćo moja draga, apsolutna pravda. Zar ćemo, kaže, izjednačiti pokorni i nepokorni? Šta vam je kako rasuđujete? Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže u vjerodostojnim hadisima, kada govori o meleku koji će puhniti u rog, iako to nije nigdje puno precizirano, tačno da je Israfil, ali ulema kaže to je Israfil. Pa nećemo o tome ni pričati. Kaže Allahov poslanik, Israfil drži, kaže, svojim rukama rogu koji treba da puhne i gleda uzvišenog Allaha Dželešanu i ne trepće, bojeći se da u onom momentu kad on trepne da će mu Allah narediti da puhne u rog, pa će odgoditi puhanje u rog onoliko koliko traje treptaj oka. Pa cijelo, kaže, vrijeme gleda u arš, u gospodara i čeka da mu se naregne da puhne. Zato Boži poslanik kaže, kako ljudi, kaže, ja mogu na dunjalku da nešto nešto da prekomjerno uživam, a kaže, Israfil gleda, on čeka samo da mu reknu, puši, gotovo. Kaže, kako ja mogu uživati? Pa Israfil, taj melek koji će puhnuti u rog, dva puta. Kaže Allah poslaniku vjerodostojnom hadisu, pa će Allah dati da padne kiša, pa će ljudi izniknuti kao što niče bilje. Izniknut će, kaže, iz ove vamo repne kosti, stručno kazano, trtična kost. Kaže su hadisu Aisha radijallahu ta'ala anha, da Allah poslanik kazao, bit ćete proživljeni sa tri svojstva. Goli, bosi i neobrezani. La ilaha illallah. Aisha razmišlja, pogotovo žensko, prvo što im pada na pamet je stid. Aisha, žensko, najčednija, najmoralnija supruga Božijeg poslanika, čuje hadis od Božijeg poslanika i ona njega odmah kroz svoju percepciju dunjalučku, Allahu poslaniče, veli, ti reći da ćemo biti goli svi.
Svi zajedno gledamo jedni u drugi. Kaže Aisha, situacija je mnogo, mnogo teža da bi neko u nekog gledao. Aj može li neko danas to zamisliti? Nemoguće. Zato što nema takvog straha na dunjalku. A tamo čuješ džehennem, vatra, dovuklo je 4 milijarde i 900 milijuna meleka. Džehennem je toliki. Kaže Allahov poslanik, džehennem ima 70.000 ručaka. Za svaku ručku vozi 70.000 meleka. Odete u mobitel, napiše 70.000 puta 70.000 i dobiješ 4 milijarde i 900 milijuna. 4 milijarde i 900 milijuna meleka voze džehennem. E zato tam kad budeš pored golih žena, neće ti biti na umi, zato što ćeš vidjeti taj ogromni džehennem. I vraćuma, draga, za taj se dan treba pripremati. Za onu noć kabursku, za nju se treba pripremati. Kad je teško, frendice, isključiti, nek ti nam padne kabur, nek ti nam padne džehennem. Nek ti nam padne da djeca koja su umrla, maloljetna, koja neće na sudnjem danu polagati račun, da će usijediti od brigi i muki i stugi. Kad vidi težinu sudnjeg dana, ne polažu račune oni. Ali kad vide stugu i muku iskušenja, on će usijediti. Šta misliš, šta će biti s onima koji trebaju polagati račun? Isto tako, braćo moja draga, ovdje je interesantno spomenuti u činjenicu, pošto mi živimo u tom periodu postkomunističkom, kad se i dalje u nas u Bosni, i dalje vam u knjigama, teorija se plasira, Darwinova teorija, da je čovjek nastao od majmuna. I jedna od uvijek postavljenih pitanja jeste, kako će Allah proživiti ljude? Zar mog čovjek umru, istruho, šta je sa to? Pa braćo moja draga, mi muslimani prvo vjerujemo da je Allah na više mjesta rekao u Kur'anu, Wallahu ala kulli shay'in kadir, Allah je sve mogući. Ok. Dunjalučki gledano, vi vjerujem da svi znate o nečemu. Kad nešto hoćeš prvi put, lupam, nešto si na autu pravio i prvi put skinit gumu i drugi put, šta je lakše? Prvi put ili drugi put? Sve u životu je rad lakše drugi put. A Allahu pripada najveći primjer, ne treba ga ni sa čim pored. Ali ako nas je Allah stvorio prvi put, zar nije logično, ono po logici, da je lakše da nas stvori drugi put? Kako će nas stvoriti? Pa dobro, ko te je stvorio prvi put? Dalje, da li ste ikad razmišljali o činjenici? Mi danas kao tehnologija, laptopi, mobiteli, sateliti, sve, mi, braćo moja draga, još nismo shvatili koliki je kosmos. Samo da shvatimo, došli smo do kraja, evo da ga izmjerimo. Oni ulažu neopisivo velika sredstva samo da izmjeri kosmos, samo da ga izmjeri. Još ga nisu mogli izmjeriti. Koliko god da odu dalje, kaže, tamo, pod pretpostavom što ima više, tamo ono što ima što mi ne znamo je puno veće od ovoga što mi znamo. Pa galaksije, pa komete, pa planete, pa zvijezde, pa kaže, to je daleko 300 milijuna svjetlosnih godina, jarab. A jedna svjetlosna godina da ti se mozak okrini koliko je duga. 300 milijuna. Ne može ljudski mozak to izmjeriti, ne može nikako pojmiti. I Allah je kadar da stvori kosmos, kako će, kaže, mene proživiti. Ili neki dan je naš šejh Haris Sećmić, ja sam to ispominjao, objavili su neku novu snimanje od neke iz daljine su uslikali zemljicu i ona je tačka. Ona je tačka, iz daljine je uslikali zemlja tačka. A ta zemlja, to je ova naša zemlja, sad je ona nama velika, ali ozgor kad se gleda, ona je tačka. Na toj tačci ima 6 milijardi molekulica koji se zovu ljudi. I ti ljudi imaju hrabrost da budu nepokorni tom Allahu koji je stvorio zemlju i nebesa. To je velika hrabrost. Ja ne znam da ima Allahovo stvorenje na planeti hrabrije od čovjeka. Ali ovo ono u sarkazmu znači da je hrabrije od čovjeka. Allaha veliča sve što je na zemlji i na nebesima. Osim ovaj insan koji ima slobodnu volju, hoće li ili neće.
Allah se veliča. Ali vi, kaže, kao što je došlo u Kur'anu, vi ne razumijete taj tesbih. Bože poslanik kaže, i danas znam, kaže, u Mekki, znam još to, prije poslanstva, znam, kaže, kamen koji me nazivu selam. Prije poslanstva. Bože poslanik držao hudbu na panju od palmi. Ali žalosno da taj panj od palme voli Božijeg poslanika više nego mnogi muslimani danas. Pa kad su napravili mimber Božijem poslaniku, Božiji poslanik ošao prvu hudbu da drži na mimberi, upo hudbe plaće panj. Pa je Božiji poslanik otišao i stavio svoju ruku na njega, pa je prestao, kaže da nisam ja ga ušutio, ne bi prestao do sudnjeg dana plakat. Žao mu što poslanik više na njemu ne stoji i ne drži na njemu hudbu. Pa, što su mi ovo citirali? Citiram, vraćam, sve je pokorno osim ovog hrabrog insana, koji se ne boji se džehennema. Džibril, kao najodabraniji melek, kada ga je Allah Dželšanu poslao da vidi džennet, Allah Dželšanu stvorio džennet i kaže, Džibril, idi vidi šta sam ja svojim robovima stvorio pokorni. Kad je Džibril pogledao, kaže, gospodaru moj, bi izetike, tako mi tvojega veličanstva, ono je nemoguće da neko čuje za njega, a da se ne bude trudio maksimalno da u njega uđi. I mi čujemo o tom džennetu, braćo moje. Mi čujemo o hurijama, mi čujemo o vodama, o rijekama, uživanjima, ali la hayata limen tunadi, nema života onome koga dozivaš. Kaže, pa je Allah Dželšan naredio da se taj džehennem, jer sve što je skupo, šta? Sve što je vrijedno, skupo je. Ja sam to navodio, pa se neko smijali, ja volio da ljudi to razumiju. Hoćeš kupiti novo auto, možeš ga kupiti preko noći. Možeš ako da iš na kamatu tamo preko banke, ali da ga kupiš za keš, Boga mi radiš 20 godina. Za auto, šta je auto? Hajmo vidjeti, evo auto, ok, novo auto. Malo zaspiš, odeš pod put, auto se pocijepa, kao da nikad u životu nije bilo ispravno. E, to si ti radio 20 godina. Sad hoćeš tamo neki džennet koji je vječan. U njemu ima što ti oko nikad nije vidjelo, što ti uho nikad nije čulo, što ti nikad nije palo na pamet. U njemu imaju hurije, jedna hurija kad bi samo izvadila svoju mahramu vaku na dunjaluku, osvijetlila bi sav dunjaluk i sad bi dunjaluk mirisom napunila. E ti bi tu huriju da dobiješ, pa eto ovako, na Bajram ću ja doći, malo na teraviju, daću kaj na ime zekijata nešto ću dati. Maja, i kaj ti tu huriju da dobiješ? A vamo polovnog merca paša dadne švabi 6 pršlinova za njega. Šta si dao za džennet? Nemam više ili šta dat, dao sam vamo sve živo. E ne mere Allaha. Ne mere Allaha mi sve višti. Pa da se vratimo u našem hadisu. Pa je Allah Dželešanu, pošto je to skupo, treba, braće moja draga, prepreke malo. Ne može nikako biti jeftino. Pa je Allah Dželšanu naredio da se džennet prekrije neugodnostima, strastima, izazovima. Zato kad god vidiš da oni tamo s Facebooka iskaču, nek ti to naupadne. To su oni. Ti znači, kad, šta god da otvoriš na internetu, one sami iskaču. Mašu, bye bye. Što ne bi gledao, ono nešto išu maše ti odnekli. Šta je ona viče? Bye bye, zvamo. Ne paša to, Allaham svevišnjeg, znači, treba da ti bude iman odmah ispod Ebu Bekra da je odbiješ. Hodi, hodi. Ti klip, tamo piše, ovdje je gašenje reklame, ti klikniš na to, a ono je tebe naštimalo, laži, to gašenje, to znači aktiviranje reklame. Ti klikniš, hoći da ugašiš, kada ona se ponovo otvori. Ja, rab čoveče, ne mereš se kutarisat. E, paša, to je. Kaže Allah Dželšanu Džibrilu, aj sad otiđi. Kaže, gospodaru, bi izetike, tako mi tvoga veličanstva, ne znam da će sad u njega ikom ući. Pa je stvorio vatru. Kaže, aj Džibrile, vidi, sad, ovo je kazna nepokornim. Kad je vidio vatru Džibrila, alejhi selam, kaže, gospodaru, ne znam da će iko čut za nju, da neće bježati od nje, da se maksimalno spasi od nje. Pa je Allah Dželšanu naredio da se vatra prekrije
Strastima i izazovima. A i sad, kaže, pogledaj, kaj gospodar, bojim se s niko niži spastva. E, to je istinska vrijednost. Džennet vječni, džehennem vječni. Imaš dva najveća neprijatelja, jednog nosiš sa sobom, a jedan povremeno uđe, pa ga Hafiz mora istiravati. Imaš svoju dušu koju Allah opisao u suri Jusuf, inne nefsele emaratum bisu, duša poziva zlu. Da si kad vidio ti duša kaže, hajde ustani na saba. Ona sam viče, lezi, ima još vremena, još sunce nije izašlo. I imaš šeitana, to su dva najveća čovjekova neprijatelja. Šeitan samo kanđija i poziva, a duša potpomaži. Pa insan, braću moja draga, na tom putu treba mnogo truda da uloži. Od stvari veoma teški, braću moja draga, koji prestoji pred nama, jeste polaganje računa na sudnjem danu. Vjerujte, ja volio da ja prvi shvatim bitnost toga, a nakon toga da to vama prenesem. Kaže Allah poslaniku vjerodostojnom hadisu, neće se pomjeriti čovjekova stopala dok ne odgovori na četiri pitanja. Dok ne odgovori o životu gdje ga je proveo. Sav život. Svaka sekunda po sekunda. Zato taj sudnji dan, znate koliko traje? 50.000 godina. Nemoj da se tamo, pa ono, znaš, nekad na Dunjaluku, pa nisu imali vremena ovog obračunat, pa ovako, pa onako, tamo sve jedan po jedan. 50.000 godina. Ta'ruđu l-melaiketu var-ruhu ilihi fi jeumin kane mi kudaruhu hamsine elfe sene. Meleci i Džibril se uzdižu u tom danu gospodaru, u danu koji traje 50.000 godina. Valja svači životni defter pročitat. Valja svači životni defter da se izvaga. Pa prvo o životu. Drugo, o znanju. Vjerujte, braću moja draga, čovjek kad sazna, ima dodatnu odgovornost. Koliko je radio potom. Iako je neispravno to rezonovanje, ali kad bi ljudi znali kakvu sebi emanet stavljaju na leđa, možda im ništa učili. Jer kad naučiš, moraš potom i živjeti. A ne smiješ biti neznalca, moraš učiti. Pa ćeš biti pitan o znanju. Bićeš pitan o imetku. A imetak, znači, on je jedan od četiri pitanja, a u njemu imaš dva pitanja. Ko na Dunjaluku? Vidjeli ste, vi svi ovdje imate žirovne račune i šta državi polažite? Otkud si dobio pare? Ne smije da bude neka sumnjiva osoba, porijeklo novca i gdje je otišao novac. Tako vam je na ahiretu. To su ljudi prepisali od islama, znači islamska formula. Pare kako si zaradio. I sad u islamu možeš zaraditi pare na halal način. Kažeš, sad su one moje, sad ja imam rašta, ja smijem sad kup sebi duhan. E, ne smiješ baš. Moraš i zaraditi na halal i potrošiti na halal. Ne možeš ti kaj moje pare, ja sad mogu od njih raštati. Nisu tvoje. Zašto? Volillahi ma fi samawati ma fil. Allahu je sve na zemlji i na nebesima. Te pare tvoje se dati sam da se vidi kako ćeš se ti ponašati. Pa znači, braću, moja draga, moramo pripremiti odgovor za svoje znanje. Za svoj život. Za svoj imetak. I u ovom rivajetu on je najrasprostranjeniji o svom tijelu. Vidite sad što je šetan ljude, a to je nagovješteno kroz Kur'an, da će ljudi mijenjati ljudski izgled. Danas je došlo, ko što kaže šešan kiti, kako je došla ova tehnologija, niko nije zadovoljan svojim tijelom. Koga je mal nos, kaže da mi ga napušite. Koga je naponka, da mi ga smanjite, što mi je toliki. Koga suši vake, kaže da mi vrate nazad. Unoga koga su nazad, kaže da mi vaku. U žene u koje su male grudi povećajme, u koje su velike ispušteni. Niko nije zadovoljan sa tim svojim šta ima, pa će te Allah pitati o svom tijelu. Nije to tvoje tijelo. To je tijelo koje je tebi dato samo na raspolaganje. Isto to viro se. Kaže, tijelo da glumi šatorsko krilo, pa eto, onaj, daj da bude on šatorsko živo krilo.
Paša, ne imaš ti tetovirati po svom tijelu. Zid tu uzmi, tetoviraj po zidu. Tijelo nije tvoje. Pa će te Allah pitati gdje si koristio i kako si koristio svoje tijelo. Dalje. Allah će te pitati o tvome vidu. Pitat će te o tvome sluhu. Pitat će te o tvome srcu. Inne sema'a wal basara wal fu'ad kullu ulaike kana anhu mes'ula. I vid, i sluh, i srce, sve što vi za to biti pitani. Bićeš pitan o namazu prvenstveno. Nemojte, braćo moja draga, da sebi dozvolite. I nadam se da takvi zaista nema, ali čisto da pojačamo značenje. Da vas nešto okupira u životu, da vam namaz ostane. Boži poslanik kaže, insan koji ne klanja i kindiju namaz. Sva djela odoši. Jedan samo namaz. Šta mislite s čovjekom koji ne klanja 10 godina? Pa ne možeš paša, još ako imaš pudlicu. I pudlica svaki dan jede dijela ko brdo Uhud. Boži poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, čovjek koji ima psa, a nima za njim potrebu. Znate kakva je potreba? Nije potreba da ga milkiš, već potreba da čuva stoku i tako dalje. Kaže, svaki dan umanjuje od njegovih sevapa kirat. A kad je govorio o dženazi, kaže Boži poslanik, ko klanja dženazu, ima, kaže, nagradu kirat. Ako klanja dženazu i bude dok se ona tu zakopa, ima dva kirata. Kaže, ali opozir, šta je kirat? Kaže, jedan kirat je ko brdo Uhud. Pa je itamo za pudlicu spomenuo kirat. I pudlica ti svaki dan, noćna mala, ali je dobra probava, ona tebi svaki dan pojede, dobri dio, ako imaš, ako ne ideš u minus, paša, jer u islamu se ima ići u minus. Pojede ti dijela, tako dobra, mala, lična pudlica. Ali ona ima probav, paša, brdo, Uhud, ona pojede danas. Jarab. Ne mreš je nahranit, to je šuplje, i dođe Bošnjo i vidio je on, neću rekli iz koje države, ali vidio je nekog Evropljana, ima pudlicu, e, ide i Bošnjo da ima pudlicu. Ja u Sarajevo je sad najveći trend, ima čuku. Ja ustanem na Sava, ideš u džamiju, čuko je, au, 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 vrijeme mu ići na polje. Mi opet u šerijatu imamo olakšice, ako pada kiša, mi ne idemo na u džemat. Oni moraju ići. Jer čuko, on ima senzore, on može 3-4 puta au, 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 ako ti njega ne odvedeš, on će tebi narediti kuću. Vodi. Ja gledam, ima jedna komšinica, 3 čuke ima. Jedan je tornjak, jedan je neki, ne znam, u vrstu, jedan mali, i ona starija žena sad, ima 2 ruke. Ha? Ja u Bosni. I ima, ima 2 ruke, 3 čuke. A većinom su svi jači od njih. Jedan je ovako, a lanku u filmama, onaj tornjak je odvuče ovako, njega guni vamo, onaj odvuče ovako, onaj treći pobiže, onaj pobigo s lanca. Jer ako ja, rab šta ljudi deveraju. I kulturno, ona civilizovana, moderna, ide u trendu, u korak s vremenom. Čukica obuče onaj prsluk, obuče poluverčić i ode. Ja rab. A ti kažeš, žena mi trudna, treće dijete, ja rab, šta vam je, nenormalni, vi niste, halo, s koje ste vi planete, jeste li spali sa turabivim ninja kornjačama s Marsa, šta vam je, troje djece imate. Dobro, koliko je tvoj babo imao? 18. Ti imaš 3 čuke. Pa znači, braću moja draga, na sudnjem danu insan treba da pazi, da čuva svoja dobra djela. Bićemo pitani za namaz. Prvo djelo za koje će sam biti pitan na sudnjem danu je namaz. Čuvajte svoj namaz. Čuvajte svoj namaz. Odgajajte svoje supruge. Odgajajte svoju djecu. Da im je namaz najveća svetinja. U avionu, u kamionu, pod zemljom, u rudniku, u bolnici, na autobuskoj stanci, namaz, namaz. Nama se ne može prolongirati. Nama se imaju varijante, ko mi sinoć ima varijante kad se namaz mogu spojiti. Mimo toga nima. Mati radostojna, ti se kaže, Bože, prvo što će čovjek biti pitan je namaz. Bude dobar namaz, bit će i dobra i gledat će se ostala djela. Ne bude dobar namaz,
Ne možeš nikako, to ti je ona glavna jedinca nakon koje dolazi nule. Bićemo pitani, jučer smo o tome govorili, braćo moja draga, o nijametima. Bićemo pitani o blagodatima. Vjerujte, braćo moja draga, kako god je nama olakšano danas živjeti, isto tako ćemo biti dodatno pitani. Naši didovi, kad su htjeli da idu na hadž, 6 mjeseci. Mi ćemo biti pitani dodatno što smo mogli otići na hadž, letiš 6 sati iz Sarajeva do Džide. To je nijamet. Imaš blagodat mobitela, imaš blagodat laptopa, imaš blagodat auta. Vidjeli ste kako je lijepo u autu. Na polju temperatura 35, ti u autu sebi 18 naštimaš. Rahatluk. Ali ćemo biti zato pitani. Jesi li sa tim autom išao na koride? Jesi išao na more? Na more možeš ići ispravno i neispravno. Imaš 2 verzije. Jesi li išao u džamiju? Jesi li išao u diskoteku? Jesi li išao na hađ sa njim? Jesi obilazio rodbinu i tako dalje? Pa ćeš biti pitan. Thumme le tus elune jeume izin anin na'im. Vi tu suru svi znate na pamet. Ali bilo mi drago kad sinoć je Hafiz malo ponijelo ga pa malo zaplako, pa braća kažu, a šta je, de nam reci? To je nama problem, braćo moja draga. Da mi te sure znamo, mi ne znamo šta se u njima uči. A kaže, a tog dana ćete o blagodatima koji ste uživali, thumele tus elune. Sad bi ja vam malo filozofirat, malo arapski. Glagol se ele jes elu. Tes elu, tus elu. I imate u arapskom kad nešto hoćeš da potvrdi, dodate nun sa teštidom. I vidite kako se na njemu zaustavi. Arapski dosta puta izgovor sam daje jačinu značenju. Allah dž.šanu kada govori u suri Teuba, kaže ma lekum iza qile lekum unfiru fi sebilillahi ithaqaltum. Vidite kako se izgovara riječ sa značenjem koje ona nosi. Šta vam je kad vam se rekne da idete, kaže, u borbu, a vi, vidite kako se izgovara, zalijepili se za zemlju. Kako izgovaraš, tako to i odgovara. Pa i ovdje, thumele tus elunne, lunne, zaustavi se, pitan ćeš biti, bit ćeš pitan zbog nijameta. Pa nam je to Božji poslanik pojasnio u hadisu Ebu Ejuba el Ensarije da im jednog dana donio par datula. Donio im vodi i oni sjede pod palmom. Nije to koliko od nas uštima i sebi. Ja znam kad vozim, naštivam 21 vrućem, naštivam 20 hladnom. Pa cijelo vrijeme 21-20, 21-20, kad god vozim, ne mogu se nikako uštimati, nervozan. 21 mi vruće, 20 mi zima. Pa vozim malo na 21, vozim malo na 20. Oni sjede pod palmom, nako, vruće, ljeto, ali, kaže Boži poslanik, bište pitan za ove 3 stvari. Sjedite, kaže, u hladu. Kako ćemo mi pitati, biti za 21-18. Kaže, za hladnu vodu u Medini u poljeta. Što mislite kako je hladna voda medinska u poljeta? Kaže, bište pitan za ovu hladnu vodu. I bićete pitan za datule. Mi danas, u nas u ratu kad su ljudima dijelili datule, dadnu mu kesu datule, sam za prvi ćošak i baci datule. Mi danas ne gledamo datule, uopšte i ne jedimo. Daj nam McDonald'sa, daj nam sendvića. Boži poslanik, bit ćete pitani o datulama, o hladnoj vodi i bit ćete pitani o hladu. Šta mislite da naš poslanik Ali Selam ustani? Ja sam znao dosta puta da Allah oprosti. Uđeš u supermarket, i ovako toliko je frižidera, znači od ovog zida do onog, ono sve sortirano, jerhamukella, sve sortirana pića, sokovi, pa vaki, pa gazina, i hodam Allahim po 3 puta, ne znam ja koji bi ja sebi sok uzao. Allahom se to znalo desiti, vjerujem da se i vama to desi. Nisam kaj raspolom, gaziram se nešto, danas mi se ne pije. Ovi sam prešel, kaže, ovaj mi je malo ljud, ovaj mi je, nisam danas za naranđu, kisela mi je nešto, nisam, i ono razmišljam, pa vrati se opet, ko da tavaf je oko čabi, pa, i što ne bi kolu, ma neću kola, pa mogu Pepsi, ma nije, sultan, i tako, ono razmišlja 15 minuta šta bi popio.
Želi da ustane poslanik i da vidi taj naš izbor pića kojeg mi imamo. Za Medinu, kaže, vi ste pitani za ovu hladnu vodu. Medinska voda u poljeta. Sad možete misliti kako je hladna. A mi u frižderima imate hladna, ona voda zarosila. Šta mislite kako ću biti pitan? On kaže Abu Bekru i Omeru, najboljim sinovima ovog umeta, kaže, bit ćete, kaže, sigurno pitan za ove nijamete. Braćo moja draga, od stvari koji nas u tom našem putovanju čekaju, jeste da treba da budemo veseli, da znamo da je tamo apsolutna pravda. Pa ko što je došlo u hadisu Ebu Zera u Muslimu, ko kaže nađe hajra, nek obraduje se. A ko ne nađe, kaže nek ne krivi nikog osim sebe. Tamo je, braćama draga, apsolutna pravda. Allah Dželešanu kaže opet u onoj suri koju, nažalost, velik broj nas ne zna prijevod. فَمَنْ يَعْمَ الْمِثْقَالَ ذَرَّ Zera je u arapskom praška. Vidite šta smo mi izmislili, oni vage za zlato. I padne i ono kaže 0,000 toliko grama. E na sudnjem danu još preciznije vage. Praška. Praška padne, vaga se. Tas dobrih dijela, vaga se. Tas loših dijela, vaga se. Apsolutna pravda. Ovdje ti nekad neđe nešto uradiš, ljudi ne znaju, zaboravili, nisu uknjižili, nije niko vidio. Ok. Na sudnjem danu nemoguće da praška promakne. Ko kaže, bude uradio trun dobra prema ljudima, prema životinjama, prema šta god, vidi se. Ali isto tako, ko uradi trun zla, vidjet će ga. Pa, braću moja draga, apsolutna pravda. Ok, ovo nam daje nadu, alhamdulillah. Bićemo za svako dobro djelo, za svaki zikr, za svaki duha, za svaki farz, za svaku umru, za... Ok, to ćeš sigurno sve naći. Mi nekad uradimo, pazite, i alhamdulillah, pa je tako, pa je naš život prepun dobrih djela, da ti mnogo toga zaboraviš. Dođe ti nekad, neko kaže, sjećaš kad ti meni ono jednom dao? Alhamdulillah, ne sjećam se. Dobro je to. Ali isto tako, ko što nam ovo daje snagu da ustrajemo, ko uradi trun zla, vidjet će ga. Zezniš, prevariš, ukradeš i ti zakon 15-20 dana u vrtlogu informaciju zaboravio. Melec nisu zaboravili. Zapisan. Pa insan treba da zna da je tamo apsolutna pravda. Druga stvar. Nemoguće, nemoguće da te zaobiđu. Pogledajte, zato vam kažem, mi imamo jedan problem generalno, izvinite, ali vidite vi ovdje kad neko primi islam u Evropi, rećemo da je to Njemac. Njemac prvu stvar šta skonta, šta on skonta nakon što uđe u islam? Da on mora učiti arapski jezik. On to odmah skonta. Ako ste imali priliku sa njima razgovarati, on je odmah skon čeka. Ja sam primio islam, islam je Kur'an, sunnet, to je na arapskom jeziku. On odmah, to pa u njih, znate kako kod njih, 1 plus 1, u njih ima plahog filozof, ja moram učiti arapski jezik. Kod nas je problem, čovjek se rađa, umire i ne osjeti nikad potrebu da uči arapski jezik. Poslije, arapski jezik je težak, definitivno. Ali proću moja draga, ok, uči ga 5 godina. Pa ne mogu biti neuzubila, zid će za 5 godina naučiti. Ali kad postavim sebi cilj, hoću, trebam, ko što mi treba njemački, trebam i švedski, trebam i arapski. Kaže Allah Dželšanu, ja vam se ovo vraćam, šta misliš da učiš onaj kuranski ajet i ti sad odeš u Meku i hođe uči taj ajet, on se, što bi rekli opet sanđaklije, cijepa, plaće, ti šta mu je Arab, šta mu je? A on uči kuranski ajet, fe wa rabbike lenes'elennehum ejme'in. Evo, šta smo ni čuli? Ništa. Fevor, a on ponavlja i plaći, grca. Fevor rabbike lenes elennehum ejme'in. Fevor rabbike lenes elennehum ejme'in. Kaže Allah Žešan, tak Muhammede, tako mi gospodara tvoga. Allah se zaklinje sobom. I mislite da se Allah Žešanu zaklinje zbog nečega bespotrebnog? Kaže Muhammede, tako mi tvoga gospodara, sve ćemo ih pitat. Znači, misliš kad taj učiš ajet i razumiješ ga. Pa ti onda, a ti odmah, automatski, i ja sam među tim svima, ja Arab, šta ću ja reći? Pa opet ponoviš. Jer je to, neki dan sam čuo jednu stvar od jednog daje, dok sam bio u Ulcinju, smatram sam čuo od njega nešto najvrijednije na dunjalku.
Kaže, Allah Đelešanu je jedini koji što ga više voliš, sve ga se više bojiš. Svuđe drugo je kad imaš radnike, imaš djecu i ono radnik malo, malo ti ga nešto priviliguješ i ono vidi onda ti njega voliš. Ili te se on boji kad ga voliš ili te ono, pa sutra će on me nešto tolerisa. Zašto? Jer me voli. Tako i babo djeci, osim kod Allaha. Njega što više voliš, sve ga se više bojiš. I zato insan sam sebi uči ove ajete više, sve ga više je strah, a sve i više uči. To nema niđe osim u islamu. I ovi ajeti, tebi srce puca, ko razumi, a ti ponavljaš. I ti tu, i tebi je bela, i ti ćeš biti pita, a ti ponavljaš. Ali zato iman raste. Znači kad pušeš loptu, ako je dobra pumpa, sam viš, e tako iman. Strah te Allaha, iman se, se raste više. Pitaću me i sve, a tebi sve jači iman. Zastrašenje, džehennem, a tebi sve jači iman. Subhanallah. Ali šta, kad razumiš arapski? Čovjek. Alhamdulillah, to je nijame da nam je Allah dao ljubav prema namazu, ljubav prema ibadetima. Ali praću, to je fenomen. Da mi toliko ustrajemo da mi ne znamo šta radimo. To je fenomen. Pa znači, braću, moja draga, niko neće biti izostavljen. Allahova milost je velika, pa je dao da će na sudnjem danu se dobra djela povećavati, a grijesi ostaju grijesi. Uradio jedan grijeh, jedan. Uradio dobro djelo, Allah ti ga povećava od 10 do 700 puta, pa i više. Pogledajte Allahove milosti. I opet će biti ljudi koji će zrađeni. Treba biti toliko pokvaren da ti Allah, gospodar zemlje i nebesa, kaže tvoj svaki grijeh je jedan. Dobro djelo od 10 do 700 puta, pa i više. Allah Žešan kaže u suri Al-Bekara, primjer onih koji udjeljuju na Allahovom putu je primjer jednog zrna, jedno zrno. Stavi se, kaže, u zemlju. Pa iz njega nikne 7 klasova. Na 7 strana. U svakom klasu 100 zrna. 100 puta 7, 70, a sve niklo iz jednog zrna. To je znači, dadniš ti marku, al kod Allaha je 700 maraka. I kaže još ne samo to, da se otvori još vrata više, Wallahu, yudaifu, limen ješa, Allah daje više komi hoće. E po takvim pravilima ćete Allah obračunavati na sudnjim danu. Ali opet, braću moja draga, treba insan da leti između straha od Allahove kazni i od nadi. Mi se najviše nadamo da će nas Allah počastiti ulaskom u džennet. Ali se najviše strahujemo da ćemo biti od onih ljudi koji će u džennet otići. U isto vrijeme. I svako ko ne bude na tome zapamte da će jednog dana otići negdje u dalalet. Omer je bio Omer. Što kaže Šejh Safet sinoć od Abdullaha ibn Mubareku. I zaista, da ga Allah nagradi, evo da se ja pofalim da razmišljam ko Šejh Safet, već dugo razmišljam, drži dersu Abdullah ibn Mubareku, jer je to zaista fenomen insan. Od fenomena i Omer. Poslanik mu kaže u vjerodostojnom hadisu, i to ne u jednom, u više, Omer će u džennet. Umro poslanik Omer, odmah pravo Huzef, kaže, deme, Boga te obavijesti, jer mene tamo spomenuo na onom spisku, crni spisak, licemjer. Jesam li ja kaj licemjer? Ljudi to ne mogu shvatiti. Vjeruje Omer poslaniku, alihi salatu wasalam, ali toliko je njegov strah jak, da on opet, da nisam i tamo, gdje da i tam provjerim. Ovo su ovdje muški, babo. Jako da ću da viće mama. Hajde, dugo smo me ščinili, kod da sam promašio šeha Safeta, dala, a jesam u serugu. Sad tipo, jel? A zaboravio si dok je učio ilahije. Evo završimo. Allaha mi, toliko imam fini stvari da vam reknem. Evo, ma ne mogu, paša, vidim, Tarik me je uzeo na zub od juče, razumiješ, ali nema vezi. Možda me šije sad već zadužio za Ših je bio odužio. Nije isto u 12 po dan držati, jer si najveći u 12. Ših je bio odužio sa njim predajem da ga Allah nagradi, brate. I lanac prenosilaca i otkli iz knjiga, pa ših, brate, hajde nemoj nam makar knjige citirati.
Neka ga. Danas smo opušteni, danas čekamo mjesa, danas more paša nek skače po glavi, boli nas briga. Možete pomijeniti samo onaj moment za knjige Hadisa i Simović, možda braća nisu obraćala pažnju na to. Pa spominj, hajde tala nagrada. Evo za kraj, braćo moja draga, ovo naše životno putovanje, ono je dugo, završit će se ili u džennetu i džehennemu. U džennetu, kad džennet ne bi imao osim nekoliko stvari, za njega se vrijedi boriti. Mimo svih onih užitaka koji ne može mozak pojmiti, ali ima nešto što se može samo izdvojiti. Džennet je vječan. Ja kažem, da Allah oprosti, možda zaista ambicije su mi nula, ali kad meni neko rekao, ostaćeš vječno, neš biti bolestno, bit će ti lijepo, i tvoje je samo Švedska. Potpisuj. A najmanji u džennetu je kod 10 cijeli planeta naših. Jarab. Zato on došao gospodaru, rekao, kaže, ete stezio ubivo anta rabbel alamin. Kad mu rekao gospodar, kaže, evo, ti si zadnji, ti si najtanji iman, stora, lizalo, ti si bio najzadnji. Kaže, evo ti, kaže, nagrada u džennetu, imat ćeš kod 10 dunjaluka. La ilaha illallah. Ali nećemo o zadnjem, de gore malo da idemo višnije. Džennet je vječan. A i džehennem je vječan. Više dođe ti neko sad, postavio te ovdje i više sat ovaj vremena ders i sat vremena te blagi čvoke ovako tup, haj minut, 60 komada, boga mi. Haka je okrenuo drugu glavu, tup, ali oni blagi, isto oni jaki čvogari, oni blagi, tup, sat vremena. Garantujem čovjek poludio za sat vremena. A šta misliš, ne daj Bože, vječni džehennem, i po cijeli dan maljevi, i cijeli dan bičevi, i cijeli dan vatra koja je 70 puta gora od ovih vatra. Pa u džennet i džehennem su vječni. U džennetu, braćo moja draga, pored svih nijameta imaju dva koja se moraju izdvojiti. Ne zna se koji je veći, ali zna se koji mu'minu viši, za njim mu'min čezni. U džennetu se gleda u lice gospodara Allaha. Eto, sad moram malo popit vode. Ovo je neka mostarska voda. Ima neki... Pustimo da te upita, jer vjeruj, on je takav, on će vika babu, dok mu nekne šta je. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada džennetlije uđu u džennet. Gotovo. Pa će im doći njihov gospodar i kaže, hoćete li da vam dadim još nešto dodatno? A oni sad kažu, u džennetu su. Gospodar, oprostio si nam grijehe. Bejetevu džuhena, dao si nam, kaže, da su nam lica bijela. I uveo nas u džennet. Šta može dalje? Kaže, pa će uklonuti se zastor između njih i njihovog gospodara. Pa će to biti najveća blagodat koju će dobiti u džennetu. Ti obožaješ gospodara, čita svoj život. Ti njega ne vidiš, on tebe vidi neprestano. I imaš drugu blagodat da vidiš svog poslanika. Hajde, sad može li neko da nam rekni šta bi neko od vas bio spreman dat da vidi poslanika? Sa uživo, da ga vidi sad, da mu neko kaže, slušaj, trebaš i može se dunjalučki obezbijeti da se kupi da vidiš poslanika. Šta biste dali? Svako bi od nas potpisao, evo ti sva planeta, sve što je na njoj, sam da ja vidim poslanika, sam da ga vidim i odmah ga sklonite. E, imamo mi tu priliku da ga vidimo u džennetu. I ne samo njega. Da vidimo njegove ashabe. Ko ne bi volio vidjeti Omera? Ko ne bi volio vidjeti tog Halid ibn Velida? Ja bi ga puno volio da vidi. Ali ko ne bi volio da vidi tog Muaz ibn Džebela? Ko ne bi volio tog vidjeti stidnog Osman ibn Afana? Ko ne bi volio vidjeti tog Aliju radi Allahu ta'ala anhu, zeta Božijeg poslanika, koji nikad u životu nije izišao na dvoboj da nije pobjedio. Ko ne bi volio vidjeti Ebu Hureyru? Hajde da vidimo to. Koliko smo puta u životu rekli, prenosi Ebu Hureyre. Koga ne bi volio vidjeti? Dobro, hajde, to je jedna skupina. Ko ne bi volio vidjeti Jusuf alejhi selam?
Božji poslanik kaže, Jusufu je dato pola ljepote dunjalučke. Ja, rab, daj meni, vidite tog insana, sad je meni čeji, daj mi vi kakav je insan koji je lijep ko pola dunjaluka. Kako li njega Allah stvorio da je toliko lijep, da je on pola dunjaluka? Ja, rab. Dan je vitog Junusa, alejhi selam, koji je bio u utrobi kita. I opet ostao živ. Dan je vitog Ibrahima, alejhi selam, kojih su bacili u vatru koja je bila tolika da ga nisu mogli ovako uzeti za ruke i za noge ubaciti u vatru, toliko su ga mrzili da su morali katapult napraviti da je tolika bila vatra i da su ga uz katapulta bacili u vatru. I on ostao živ. Ima li neko od vas ne bi volio vidjeti Ebu Hanifu? Ima li neko ne bi volio vidjeti Ibnul Kajima? Ima li neko ne bi volio vidjeti Ibnu Tejmiju? Ima li neko ne bi volio vidjeti Salahudina i Jubiju? Ja bi sve te ljude volio vidjeti. Ima li neko ne bi volio vidjeti Hamzu, prvaka šehida? Kaže Allah Đelešanu. Oni koji budu pokorni Allahu i njegovom poslaniku, ulaike ma'allezine en'ame Allahu alejhim minen nebijine, was-siddiqine, was-shuhada'i, was-salihine, wa-hasune ulaike rafiqa. Oni koji budu pokorni Allahu i njegovom poslaniku, bit će u društvu oni koji Allah odabru sa poslanicima. Siddiqin, to je jedna posebna kategorija ljudi, iskreni, pravedni siddiqin. Vošuheda i sa šehidima, ummeta. Ko ne bi volio vidjeti našeg Izeta Nanića? Ja bi. Vosalihin i sa dobrim ljudima, vahasune ulajke rafika, a kako je to dobro društvo? Pa braću, moja draga, džennet ima to. Džehennem neću ni spominjati da nam ne kvarim ambijent. E to treba zaraditi. Evo vam par savjeta i time ćemo završiti. Prva stvar, što više jačati svoje vjerovanje. Drugo, što više pokornosti, što više ostavljanja grijeha. Uzmite sebi, pokušajte da se odgojite. Šta god čujem Allah zabranio, neću. Šta god čujem Allah naredio, hoću. Koliko moraš. Pokušajte što više dobrih djela. Jer Božji poslanik kada je govorio o polaganju računa na sudnjem danu, kaže, kome je zafali farza, otići da vide imali u nafilama šta. Ako bude nafila, nafila će upotpuniti farze. Pa što više nafila. Što više te ubi. Braćo, svi smo potrebni teubi. Tako mi je Allah svevišnji. Da svaki rekija teubu činimo nije dovoljno. Što više, ali istinski teubi. Nemojte Allahu pokazivati svoje licemjerstvo. Svaki dan, gospodaru, oprosti mi, a svaki dan činiš isti grijeh. Već, gospodaru, oprosti mi, ali daj i ti od sebe ono što možeš. Pa da Allah vidi tvoju iskrenost. Što više, braće, ovo je opasno, zaista, što se više pazite zulma. Nemojte biti nigdje gdje se čini zulum i nepravda. Tako mi Allah. Mi daje, Allah nas je počastio. Ja smatram da nima ništa bolje na dunjalku nego bi daje. A i ništa teže. Kad ne bi bilo drugog zora, osim da moraš slušati tuđi prljavi veš, to ti je dovoljno. Kad znaš insana vam u džematu i nazovete njegova žena i kad ti ispriča kakav je pokvarenjak, poželiš da ne postojiš zbog njega. Šta ljudi znaju raditi svojoj porodici, svojoj ženi i svojoj djeci? Ne bojeći se zulma i nepravdi. I nisu amnestirane sestre. Šta žene znaju raditi ljudima, to je katastrofa. Ja govorim samo o zulmu. Vjerujte, braćo moja draga. Slušao sam od jednog svoga šeha, a to je 100% istina. Kaže, men sa'et huluquhu azebe nefseu. Ko ima loš ahlak, a to potpada po zulum,
sam sebe, kaže, najviše muči. Tako mi Allah tim ljudima je najteži. Nemoj da mislite onako čini zum da je on sretan. Wallah je najnesretniji. Ali on ne zna šta će od zora i od muki. Pa nemojte biti najnesretniji i nemojte biti ni u zulmu, ni zulm pomagat. Ni u kakvoj njegovoj deređi. Počni od svoje djeci, ženi, mami, babi, na nivou državi, na nivou grada i dalje. Zar nije zulum i nepravda? Kad imamo u jednom Sandžaku mnogo dobrih ljudi, ali imamo mnogo i loši. I kad onda neko dođe i kaže, one Sandžaklije. I sve i gurni da ne veljaju. To je zulum. Zulum prema svim onim dobrim Sandžaklijama. Kad kaže Arapi, dobro, Arapa ima puno loši. A šta ćemo sa onom ulemom? Šta ćemo sa onim pobožnjacima? Šta ćemo sa onim imamima harijima? Šta ćemo sa stotinama hiljada dobrih ljudi? To je zulum ljudi, veliki zulum. Turci, kaže. Ok, ima Turaka loši, ali ima li Turaka dobri? Krajišnici, kaže. Krajišnici, ok, ima loši, ali ima li dobri? Ima Boga. Znači, čuvajte se nepravdi u svakom, u jeziku nepravda, u postupku nepravda. Ja vjerujem, braćo moja draga, dobro se čudim tom čovjeku koji je svjesno u zulmu, kako smije na planeti biti. Ja znam jednu situaciju, spominju se i na jednom predavanju. Jedna sestra je živjela s čovjekom 17-18 godina, ne smijem reći tačno, znači onda ko je. Nakon dugo godina zuluma i nepravde, rastali se i kaže ta žena, ja sad na svakoj seždi njega proklinjem. Šta mislite po nekoj verziji da ona bude u pravu? Mi možemo reći, slagala je, možemo reći da je u pravu. Ako je slagala, na njen račun. Ali šta ako je istina? Da imaš osobu, bez obzira ti žena ili nije, da svaku seždu protiv tebe dovi. Hajmo sad tog čovjeka izvagat nekim imanom, onako običnim imanom. Imamo jedan obični iman. Ima taj iman, tamo ima jedan tas, piše na njemu hadis u Buhari i Muslimu, od Ibn Abasa, Boži poslanik poslao Muaz ibn Džebela u Jemen i kaže mu, Muaze, čuvaj se dovima zloma. Između Allaha i tog insana nema nikakvog kaj zastora. U vjerodostojnim rivajetu je došlo, makar taj insan bio nevjernik. E sad taj insan, koliko on vjeruje u Allaha i vjeruje u ovaj hadis, koliko se on boji zulma, koliko se on boji nepravdi. Zato, braću, čuvajte se zulma. Čuvajte se zulma i nepravdi. Čuvajte svoj jezik i svoje oči. To su dva veoma bitna ekstremiteta koja puno grijeha mogu počiniti. Oči i jezik. I za kraj, pokušajte u životu što više dobročinstva ljudima činiti. Bez obzira ko bili. Nama, alhamdulillah, muslimana, toliko nam je vjera savršena da nam preporučuje činjenje dobročinstva nevjernicima. Šta mislite onda kako je dobročinstvo vjernicima? Allah poslani kaže, i time ćemo završiti, pa ću vam spomenuti ono što je Tarik napomenuo. Hayru nasi anfa'uhum linnasi. Najbolji ljudi su oni koji najviše ljudima koristi. Nije rekao najbolji su ljudi koji najviše na seždi budu. Niti najbolji koji više najbudu na hađu. Ko najdiže posti. Naša vjera je društvena vjera. Najbolji ljudi su oni koji najviše koristi narod. A ja ću vam dodati sad nešto. Najsretniji ljudi su oni koji najviše koriste ljudima. Vi kad vidite nekoga poput ove naše braće organizatora i mnogi drugi ljudi, čovjek zaista nekad kaže, pa halo ljudi, otkud vama tolika snaga, jelan? E ovda. Najsretniji ljudi su oni koji najviše koristi.
To je, braćo me draga, za danas. Samo da vam spominam onu činjenicu koju mi se Tarik napomenuo. Dobro bi bilo kad bi neko od vas koji ima vremena poslušao sinoćni ders od Šija Safeta, da se okoristi, jer ga je slušao i sinoć, da ga još jednom čuje, i da napravi statistiku koliko je Safet Kudzović na jednom dersu spomenuo kuranskih ajeta, koliko je spomenuo imena ljudi, koliko je spomenuo knjiga kao izvor iz kojeg je on pripremio to svoj ders, koliko je spomenuo hadisa vjerodostojni i nevjerodostojni, normalno nevjerodostojni, na njih je ukazao. I da napravite statistiku, da znate od koga uzimate znanje i da kažete, e, ovo je šije od kojeg mi učimo. Pa ćete vidjeti jedne veoma impozantne podatke. A možete, pa ću vam ja preporučiti, nako između nas, da pošaljete još nekih predavanja, gdje se hičaje pričaju, pa da vidite statistiku. Pa onda ljudima nekima čudno što to ljudi vole Safeta. Ko što je bilo i onoj Harunovoj ženi čudno, šta je to kad je došao Abdullah ibn Mubarek? Što ga ljudi voli? Što ljudi voli Safeta? Zbog onoga. Ali mi to ne obraćamo pažnju, braćo moja draga. Treba nam neko ko će sinoćni ders preslušat i napravi statistiku i kaza. Spomenuo je toliko hadisa, toliko ajeta, toliko knjiga, izvora, a mnogo je knjiga koje nije spomenuo. Sigurno. Sigurno je više knjiga koje nije spomenuo od onih koji spomenuo. Ali nam je bitno onih koji spomenuo. I koliko je ashaba spomenuo i koliko hadisa vjerodostojni i nevjerodostojni. I to napišete. Ovo je statistika. Jer vidjeli ste, sad nam je statistika svugdje bitna. Kad oni tamo igraju NBA ligu, Jusuf Nurkić i Teletović, kaže, toliko je pretrčao, toliko je dao trica, toliko asistencija i shodno tome šta? Toliko vrijedi igrač. Vidjeli ste, jedan profesional, ne vjerujem da vi to i ne gledate, ali ja ovako ponekad pročitam zbog informacija, kaže, taj igrač danas je, on je kao puno dobar, igra fudbal, on je kao danas samo pretrčao, on, ne, ja ne znam, Lupiću, ali imamo tu sudiju koji nam može to potvrditi, kaže, inače pretrči 20 km, danas je pretrčio 10 kaj podbacio je. Njemu korake broje paša. Vjerujte da sad svakom igraču broje koliko je pretrčio na utakmici. Ali zato on potpiše ugovor, kaže, 100 milijuna platili za njega. Oho! Zato što u njega paša, u njega noge dole radi. E tako i ovaj naš, kad vidimo njegov ders, e da onda shvatimo njegovu vrijednost, da vidimo da je to tamo naspram oni hičaja i neki razno razni onaj drugih zavrzlama, da mi onda kaže, a ovo je kvalitet. Ovo je NBA daja. Allah nas nagradio svakim dobrom.